U subotu iznad većeg dela Balkanskog poluostrava i našeg područja pretežno vedro, narednih dana jutra hladna i maglovita. Tokom dana hladno, temperatura niža za 2 do 3 stepena u većini mesta, od ponedeljka malo toplije. U Srbiji sutra jutro maglovito i veoma hladno u nižim predelima, magla će se zadržati tokom većeg dela dana, na planinama pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od minus 6 do minus 1 stepen, najviša dnevna od 2 do 5 stepeni, u predelima s maglom od minus 2 do 0 stepeni.